Za struju, vodu, grejanje i ostale mesečne obaveze građani Bora u ovom trenutku duguju više od 600 miliona dinara. Od čak 20.000 porodica koji imaju dug za utrošenu električnu energiju, samo 520 materijalno ugroženih ostvaruje pravo na popust od 35%. Ostalima koji struju plaćaju po punoj ceni ostaje samo mogućnost reprograma duga. Samo je potrebno da dođe u elektrodistribuciju Bor i da jedan deo uplate svog dugovanja. Ako je socijalni slučaj, onda duži vremenski period omogućavamo. Onda i manje prvo učešće dajemo. I dok se od građana očekuje da plate sva svoja dugovanja, s druge strane, uslovi pod kojima mogu da ostvare pravo na materijalnu pomoć su veoma rigorozni. Ako ste, na primer, bez posla, imate više od pola hektara zemlje ili automobil star 20 godina, nemate pravo na materijalnu pomoć. U Centru za socijalni rad u Boru kažu da ove zakonske odredbe nisu dobre i očekuju da će novi zakon o socijalnoj zaštiti dati realnu sliku o stepenu siromaštva u Srbiji. Alarmantna je situacija, ja mislim ono što ja lično zaključujem, jer kažem negde oko 520-530 porodica koje ostvaruju materijalno. Međutim, sigurno da ima duplo više porodica koje upravo zbog smetnje koje imaju u pogledu primene zakona, odnosno ispunjenja uslova, ne mogu da ostvare. Građane Bora užasava i sama pomisao na to da bi moglo da im se desi da ne mogu da plate svoje račune. Ipak, ukoliko do toga dođe... Neki vodi za to. Drugo Milan, šta drugo? Nema drugo. Počinju ljudi podižu ruku na sebe. A uglavnom smo 90% svi očevi. U Srbiji prema zvaničnoj statistici živi više od pola miliona siromašnih ljudi, međutim svi se slažu da je to ipak samo statistika i da je broj onih koji nemaju novac za osnovne životne potrebe bar dva puta veći. Beznađe u kojem se ljudi nađu u takvoj situaciji, upozoravaju psiholozi, može da izazove ozbiljne posledice. Znamo da 80% ljudi ima redovno prisutnu suicidalnu simptomatologiju, a 15% njih čak i pokuša suicid. Dakle, ovo nam samo ukazuje koliko je alarmantna situacija u kojoj se nalazi ogroman broj ljudi. Prema podacima stručnjaka, čak 43% stanovnika Srbije pati od nekog oblika depresije, a oko 28% ljudi je pod permanentnim stresom. Ono što najviše brine je da ovi procenti iz dana u dan rastu.